Meni je zadovoljstvo ove godine da najavim održavanje jedne od naših većih manifestacija, Sremska kulenijada u Erdeviku, koja će se održati u subotu 3. jula. Početak manifestacije predviđen je od 10 časova, otvaranje same manifestacije u 11 časova, pa tokom čitavog dana bit će prigodan kulturno-umetnički program, a za kraj programa predviđen je i koncert grupe Lapsus Band. E sad, što se tiče predaje uzoraka kulena, pošto znamo da je manifestacija već tradicionalna i da je i prodajnog i izlagačkog i takmičarskog karaktera, predaja uzoraka kulena vršit će se 30. juna i 1. jula u prostorijama mjesne zajednice Erdevik i regionalne privredne komore u Sremskoj Mitrovici. Ocjenjivanje kvaliteta kulena i svih uzoraka vršit će se 22. jula, a na sam dan manifestacije, dakle 3. jula, bit će proglašenje svih rezultata uzoraka kulena koji su ulazili u taj takmičarski deo. Da li imate u najavi već neke izlagače koji su potvrdili svoj dolazak? U najavi ima već preko 90 izlagača i mi se nadamo do 3. jula da će ih biti još više. Većina će se takmičiti, tako da se nadamo da će taj broj biti i sigurno preko 120 izlagača različitih, ne samo ovi koji izlažu kulenje, već i drugi izlagači. Tokom dana svi posjetioci će moći da uživaju uz ovaj bogat kulturno-umetnički program, gdje će nastupati preko 15 kulturno-umetničkih društava i etno grupa, i ne samo iz opštine Šid, već opština Sremska Mitrovica i Beograd. I da pomenemo ko su sve organizatori ove manifestacije. Manifestacija se održava u organizaciji opštine Šid, mesne zajednice Erdevik, kulturno-obrazovnog centra Šid, turističke organizacije Šid i Sremske privredne komore.